sjajna noć, tamo gde je mrak. Možeš kriti strah, da širiš laž. Put imaj svoj, tvoji snovi su tu. Raširi krila tak, krvavo pokrivaj nas. Šta je laž? Ko je tu? Ko si ti? Kao pali anđel, dok ga vetar nosi. Kasno nije još da spasiš me. U duboku noć ti si moj spasitelj. Zagrli me sad i bilo kad naše dne.